Moje ime je Gabriel Gotovac, analitičar sam u seniorskoj ekipi HNK Cibalija Vinkovci, te sam analitičar u ženskoj nogometnoj reprezentaciji za 19 godina. Na klubskoj razini nam je zasigurno lakše zato što imamo više vremena za pripremu, u smislu toga gdje već znamo protivnike, znamo kako se igra trookružno, znamo što možemo očekivati već sad u drugom i trećem krugu, te sigurno se bolje poznajemo međusobno unutar stožera i igrači. Što se tiče reprezentativnog dijela, malo je složenije zato što imamo svakih 2 do 3 mjeseca neki ciklus događanja unutar reprezentacije, što se tiče kampa, prijateljskog turnira ili kvalifikacijskog ciklusa. Unutar toga ciklusa nam je teže analizirati protivnika, zato što ne znamo previše o njemu na temelju nekih prijašnjih iskustava, moramo se upoznavati sa svakim protivnikom od njegove zadnje, ja uzimam 3 utakmice, te nam to stvara neku prepreku u radu, ali uz dobru pripremu, dobru analizu, uz pristupne materijale koje imamo, uvijek se nekako snađemo i uz rad cijelog stožera dobro pripremimo. Lon sport sam krenuo koristiti još dok sam bio unutar škole nogometa u Osijeku. Nisam ga koristio u profesionalne svrhe kao što sada koristim. Služio mi je najviše za analizu nekakvog protivnika, točnije više za analizu vlastite ekipe, dok ga sada koristim za, kao što sam već rekao, za analizu protivnika, za analizu vlastite ekipe, te za individualnu analizu. Susretao sam se sa drugim softverima, te bi se usudio reći da je Bon se ističe po svojoj prvenstvenoj jednostavnosti, te po tome što je sigurno za nekoga ko tek kreće u to jednostavniji za shvatiti, jednostavniji za razumjeti, te uz vašu i tehničku podršku je sigurno lakše za savladati u samome radu. I unutar kluba na temelju jednog mikrociklusa, znači konkretno moj rad unutar tog mikrociklusa je da ponedjeljkom najčešće skinem utakmice protivnika, najčešće skinem zadnje 3 utakmice, te treneru napravim analizu do srijede ujutro, kako bi trener se mogao pripremiti unutar tog mikrociklusa za taktički trening, za taktički dio. Zatim u četvrtak imamo video analizu sa igračima, te najčešće četvrtkom ili petkom imamo taktički trening koji snimamo, te na individualnoj razini unutar stožera radimo analizu i raspravljamo što je moglo biti bolje, što bi moglo biti naprednije i sl. Unutar reprezentacije, znači imamo puno više analize što se tiče i samog treninga. Znači uz utakmicu najčešće imamo 2 treninga dnevno, između tih treninga imamo analize, što izbornik i ja, točnije cijeli stožer, imamo na našoj nekoj mikrorazini, što sa igračima koji imaju isto, točnije igračicama, koje isto imaju obavezu sastanka, točnije grupne video analize. Također prolazimo i u reprezentaciji individualnu analizu, te želimo to još unaprijediti na neku višu razinu. Analiza prije utakmica nam sigurno puno više koristi za sami rezultat i za samu pripremu tog protivnika. Tu možda se ne bavimo toliko nekim našim napretkom, točnije napretkom naše ekipe, nego se možda malo više prilagođavamo protivniku, dok kroz analizu poslije utakmice sigurno više obratimo pažnju na naše neke greške, na naše propuste što smo mogli možda u utakmici bolje napraviti, bolje realizirati, što kažem na grupnoj razini, što na individualnoj. Na klubskoj razini najčešće radimo samo grupnu analizu, eventualno ako igrač sam zatraži neku individualnu analizu, što svoju, što protivničkog igrača, a unutar reprezentacije najčešće radimo i individualnu, linijsku i grupnu analizu, najčešće s njima zato što imamo kraće vrijeme gdje želimo što više toga obuhvatiti kako bi one bile što bolje. Na obje razine sigurno grupna analiza pomaže što igračima, što i samom stožeru, zato što jednostavno vidimo kroz video, kroz našu vizualizaciju, vidimo protivnika, te si možemo i sami predočiti što možemo očekivati. Ok, nikad to nije 100% neka vjerovatnost, ali kako poznajemo nogomet unutar stožera i sami igrači i igračice, možemo nekako pretpostaviti što očekivati od same ekipe, što protivničko, što od naše, te koliko bi se na to mogli sami prilagoditi. U muškom nogometu, točnije konkretno sada ovdje u seniorskom, kako ima starijih igrača, ima mlađih igrača, neko je prošao već video analizu, neko se nije još s time susretao. Sigurno je moj drugačiji pristup što i igračima, što i samoj video analizi,
dok na reprezentativnoj razini, znači sve su one vršnjakinje, sve su do 19 godina, te sve su i dalje na razini koja od njih zahtjeva maksimalni angažman, maksimalnu posvećenost, te samim time to uključuje i video analizu. U klubu zasigurno mogu reći da je Vons digao kvalitetu rada samog stožera, rada samog i kluba, zato što prije na to nismo možda obraćali toliku pozornost, a sada znam na temelju ovoga što i sam radim, što i trener zahtjeva, da onako dižemo na neku novu razinu, te da igračima je pozitivan sigurno feedback to kada mi imamo i video analizu i kada radimo individualno i slično, te je jednostavno cijeli klub sigurno na nekoj više razini nego što je bio prije. One Sport AutoCam sam koristio za snimanje treninga i utakmica, isto kako sam bio, uključivao se tamo na One Software, vidio sam da imate u ponudi i One Sport AutoCam, te me zanimalo kakav je princip rada i slično, vi ste mi to objasnili, te sam se odlučio za kupnju One Sport AutoCama. Prvi put kada sam koristio One Sport AutoCam, uz pomoć vaše tehničke podrške, bilo mi je lakše, bilo mi je možda malo složeno u smislu samog postavljanja načina kamere, ali kažem, uz vašu pomoć putem e-maila uspio sam savladati i to, te mi je svako daljnje korištenje bilo lakše. One Sport bi sigurno preporučio svakom, sigurno je to zbog svoje jednostavnosti i zbog toga što ne treba tolika tehnička pismenost, točnije tolika kompjuterska pismenost, iznimno je jednostavan, lagan za korištenje,